Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Govoru Beçanuk Mesih aleyhisselam 26. decembar 1905 godina, 7. dio. Dalje on govori, nafs ima tri vrsta, ali tri stepen. Nafse amara, lawama, mutmainna. Nafse amara je taj duša, znači duša koja, amara se kaže duša koja naredi za zlo. A to je taj nafse amara je duša koja je zauzeta u neposlušnost i nemoral. I taj duša postane kao robkinka za neposlušnosti. I na ovo stanje čovjek uopšte ne obrati prema dobrodjelom, nego kod njega se nalazi ovo kao pobuna i zlo. Ali kada taj duša napreduje od taj stepen, onda taj stanja bude nazvana nafse lawama, taj duša koja sama sebe kori. I ako on počini neki zlo, onda osjeti sram i onda on kori svog duša i krene ili obrati prema dobrotom, ali na ovo stanje on još nije potpuno nadvladao svog duša, nego to je sada još se traje bitka među njega i među njegove duše, među njegove nafsa. I ponekad on nadvlada i nekad njegova nafs nadvlada nad njega. I ovo rat još uvijek se traje dok Božje blagodat njega ne pomaže i na kraju on bude uspija i na kraju on postane kao pobjednik i stigne do svog cilja i dobi pobjeda nad svog nafsa i stigne do treće stanje ili treće stepen koja je se nazvana nafse mutmainna, znači smirena duša. I tada sve ovo vrste grije i prljavštinije bude uklonjene od njega i sve ovo nered bude poništeno i taj duša prima smirena stanje. Kao bila neka bitka ili rat među dva vladavina, a jedan dobio pobjeda i ona je otklonila sve nered i postao mir. I sve prethodna mapa je sada promijenjena, kao časni Kur'an kaže u tome. Kur'an kaže innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Surat An-Naml, ajet 35. Zaista kad kraljevi uđu u neku naselje, prave nered u njemu i njegove poštene ljude ponize. Znači, kada ovi kraljevi uđu u neki naselje, oni poništavaju
prva sve sistem i svi ovi velikani i ovi bogataši budu uhvaćeni i velike budu ovi veliki budu ponizeni i onda bude jedna velika promjena. I ovo je taj dijela od kraljevi i odavno se dešava tako. I na isti način kada duhovna kraljstva se promijeni i prvi ovi kraljstve bude uništeni i onda svi šetani budu kontrolišani i ovi svi kao emocije i požada što čovjek koji su pravili nered na njegove duhovni kraljstvo budu slomljeni i oni budu kao ponizeni i na duhovni način postane kao neka nova zakon ili kao novo kraljstvo i onda potpuno bude smirena stanje. I ovo je taj stanje koja budu nazvana za taj stepen nafse mutmainna, znači ovo smirena duša. Pošto tada nema nikakva dilema, nema nikakvi nered, nego duša primila potpuno mir i smirena stanje onda postane. Pošto rat je već završen, nova vlada već učvrstila, nema nikakva nered i zlo ostao sada, nego na srce bude potpuno ovo Božje pobjeda, kao da Božje pobjeda nadvlada na srce. I Božje kao Bog sam silazi na srce, kao da Bog spusti sam na njegove srce i njemu budu podareni ovo kao najvrhov ovo stepen, kao što Allah kaže u časnom Kur'anu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil kurba. Znači, ovo bio surat An-Naml, ajet 91. Zaista Allah naređuje pravednost i dobročinstvo i da dajete kao što dajete bližnjim svojima. Ovo je, znači, Allah naređuje za pravda i onda napredujete od ovo stepen i onda činite dobročinstvo i onda još napredujete i onda on vama naređuje da dajte kao što dajte bližnjim svojim. Ovo stanje za adal. Adal znači ovo pravda. Stanje je pravda za jedan vjernik da on ispravi svoje stanje za nafse amara, ovo kao duša koja naređuje za zlo, da jedan vjernik ispravi taj stanje i za taj stanje je njemu naređeno za pravda i u tom stanju on bori protiv svog nafsa. Na primjer, dužni ste za nekome, ali duša želi da drži taj dug i već obećani
ovo period ili obećani ovo vrijeme je već prošao i onda nafs, duša bude još hrabra i misli sada nema nikakvi zakon, može da njega stavi na odgovornost, ali ovo nije dobro. Zahtjev ovo za pravda zahtjeva da on treba da vrati svoj dug i da nema nikakvi pravi neki izgovor ali za neki način da ne vrati. Mene je žao, neki ljudi oni ne pazi u tome i čak ima u naš džemat takvi ljudi koji ne pazi u tome za takvi dugovi. Ovo je protiv pravda. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije vodio namaz dženaza za takvi ljudi. Zato svaki od vas treba da pamti. Nemoj da ostanete lijeni za vraćanje svoje dugovima i neka idete dalje od sve vrste izdajnik i neposlušnost i nevjerovanje. Zato što ovi stvari su protiv Božje naredbe koje on naredio na ovaj ajet. I poslije ovo stanje je stanje za dobročinstvo. Taj čovjek koja pazi na pravda i ne prekrši svoje obećanje, onda Allah njega podari ovo moć i osobine da on napreduje u dobrom dijelu. I on ne čini pravda do toliko mjere da čini toliko da čini dobro, nego on poveća uzvrat za taj dobrotom. Ali kada čovjek čini dobročinstvo za nekoga i tamo se još uvijek nalazi jedna kao slabost i ponekad on ako je radio neka taj dobro djela, on govori o tome. Znači on pokazuje ljudima za svog govor. Naprimjer, jedan čovjek ako hranio nekoga 10 godina i ako taj čovjek njega nije poslušao, on njemu kaže 10 godina ja sam tebe držio. I tako on napravi sve svoje ovo dobro djela kao ništa. On zagubi taj dobro djela. Pošto onaj čovjek koja čini dobročinstvo ima kod njega kao skriveno ovo pokazivanje. Ali ima jedna treći stepen koja potpuno očisti čovjek od sve vrste ovo parlavštinije, od ovo nečistoća i taj stepen se zove i taj zil kurba, dajte kao što dajte bližnjim svojim. I taj zil kurba stepen je taj stepen na koje kada čovjek stigne, onda njegova dobro djela postane kao njegova prirodna stanje. Naprimjer, kao majka ona doji svoje beba i hrani ga i ne misli nikad da će ovo bebač kasnije će biti veliki, on će zaraditi i mene će vratiti i mene će služiti. I čak ako neki kralj njoj odredi i nemoj da dojiš svoje beba i čak ako je on bude mrtav, nećemo tebe staviti na odgovornost. I na ovo naredbom
ona neće prestati da doji svoje beba i čak ona bi psujala za taj kralj. Pošto ovo vrsta odgajena je jedna prirodna zahtjev, prirodna stanje. I tu ne leži nikakva nada, nikakva strah. Isto tako kada čovjek napreduje u dobrom dijelom i stigne do taj nivo i onda dobro dijela se izađe, ali on čini dobro dijelom kao neka prirodna zahtjev, kao neka prirodna stanje. I ovo stanje bude nazvana nafse mutmainna, smirena duša. Zato yuqimuna salata znači dok čovjek nema smirena duša, on mora da bori do tog puta. Nekad on nadvlada, nekad njegova nafs nadvlada. Naprimjer, jutros ostane i vidi hladna je voda i njemu je potrebno da se okupa. Ako sada sluša on svog duša, on bi izgubio namaz, ali ako bio malo hrabar, onda on bi pobjedio nad svog nafsa. Hvala Bogu, jednom ja sam imao takvo stanje. Bio mnogo hladno i mene bio potreba da se okupam i nije bio nikakva sredstava da se otoplim voda. I imao sam jedna knjiga od neki misionar, od kršćanski misionar i tada sam koristio ova knjiga. Opalio sam ga i hvala Bogu, onda sam shvatio da ponekad šetan isto donesi korist za vas. I sada opet ja vratim prema svoj taj tema. Yuqimuna salata, oni koji obavljaju namaz, znači čovjek napreduje od ovo stanje kada je on već oslobodan od svog nafsa i stigao do stanje smirene stanje. I zato ovo samo vjerovanje u nevidljivo može da vodi vaš kraj u opasnu. Naprimjer, ovo Platun, kada je bio blizu smrt, on rekao neka vi zakolite jedan kokoš na jedan idol. I ovo Jalnos, on rekao napravite jedna kao rupa na moje groblje kao ovo sidno mjesto od mazga. I sada vidite kako može da ovi ljudi budu nazvani ovi vođe koje njihove stanje bila toliko nesigurna. Oni su bili uznemireni stanjem. I zato ovo je istina, dok nema svetlost unutra, nema nikakvi koristi. Ali ovo unutrašnji svetlost bude dato sa Božje blagodatom. I ovo je istina, svi ljudi nisu jednaki. I Allah nije učinio da svima, da svaki bude kao poslanik. Ovo govor još traje, onda sljedeći dio, inšallah. Assalamu alaikum.